Najveći dio kolača od oko 75 miliona konvertibilnih maraka, koliko iznosi budžet Tuzle, planiran je za komunalnu infrastrukturu, navode u gradskoj upravi, uz tvrdnju da je on zapravo razvojni. Nešto više od 27 miliona će biti direktna ulaganja u gradnju i rekonstrukciju tokom ove godine, a skoro 10% budžeta bit će kreditno zaduženje. Gradsko vijeće na prošlomjesečnoj sjednici usvojilo odluku o kreditnom zaduženju od 7 milijuna maraka koja je involvirana u budžet i koja se odnosi na komunalnu izgradnju i u tom što je uticalo na procenat učešća projekata iz oblasti komunalne gradnje u samom budžetu. Rekla sam već to je negdje oko 50% ili u apsolutnom iznosu nešto više od 37 miliona maraka, računajući i na tekuće troškove komunalne infrastrukture. Prošlogodišnji budžet Tuzle bio je oko 65 miliona, što je za desetak miliona manje u odnosu na ovogodišnji. Ekonomisti su mišljenja da su budžeti gradova poput Tuzlanskog zapravo više usmjereni na ono što nas očekuje u drugoj polovini godine. Određen dio tih budžeta izborni, prije svega lokalni budžeti, dakle uglavnom su veći od predviđeni, čisto kako bi se pokrili da kažemo, skriveni troškovi određenih izbornih kampanja. Prvi čovjek Tuzli navodi da brojni pokazatelji poput onoga o broju privrednih subjekata govore da grad svake godine jača, pa će, siguran je, tako biti i ove godine. U Tuzli se očekuje intenzivna gradnja. Ovo ste vidjeli 75 miliona, ali imamo dosta sredstava iz kredita, dosta koje očekujemo u narednoj godini kad ćemo morati onda raditi rebalans budžeta da taj novac primimo. Tako da sam veoma ambiciozan za iduću godinu. Ambiciozni su i u Gračanici. Budžet ovog grada je oko 18,5 miliona konvertibilnih maraka, što je više za oko 1,5 miliona u odnosu na prošlu godinu. Za kapitalne projekte planirano je više od 8 miliona konvertibilnih maraka ili skoro 44% budžeta. I Gračanica će se zadužiti u ovoj godini za 2 miliona, a ta sredstva, kako je navedeno, planirana su za završetak sportske dvorane Bazin. Srebrenik će također krenuti stopama Tuzle i Gračanice jer će se zadužiti za 3,8 miliona konvertibilnih maraka za rješavanje vodosnadbijevanja mjesnih područja Tinje, Podorašja i Dubokog potoka. Nacrtom budžeta za 2020. koji je bio pred vijećnicima, ali ga nisu prihvatili, predviđeno je također povećanje sredstava u odnosu na prošlu godinu. Grad je sada na privremenom finansiranju. Znatna razlika u odnosu na budžet iz 2019. godine koji je bio negdje oko 14,6 miliona konvertibilnih maraka. Kao što malo prije rekoh, budžet u 2020. godini je ponuđen u iznosu od nekih 20,5 miliona, znači preko 5 miliona razlike, odnosno povećanje budžeta. Kavgić tvrdi da cilj povećanih budžeta nije samo unapređenje komunalne infrastrukture i stvaranje boljih uslova za život građana. Naravno, postoji i ovaj moment, izborna je godina, treba na neki način pridobiti glasače. Kako ćete ih pridobiti? Najjednostavnije na osnovu infrastrukturnih projekata i nekih vidljivih, opipljivih rezultata na terenu. A to svakome onome ko raspolaže budžet daje mogućnost, ako se usvoji budžet, ako bude povećanje sredstava, kako bi on to mogao sve raspodijeliti. Želja je puno, a novca malo, vrlo često se moglo čuti prilikom prezentacije budžeta gradova. Tek pri kraju godine znaće se koliko je šta urađeno i koliko je ko dobio. Vrlo sam optimističan kad je u pitanju snaga Tuzle.